Savremeni način života i razvoj društva iziskuje brži i efikasniji prevoz ljudi i transport robe. Iz tog razloga na putevima je svakodnevno prisutan veliki broj vozila. Stoga je veoma važna bezbednost svih učesnika u saobraćaju. Kakva je situacija kada je reč o opštini Šid i području celog Srema, saznali smo od načelnika saobraćajne policije u Sremskoj Mitrovici, Vladimira Roljića. Što se tiče Srema, bezbednost saobraćaja od 2017. godine ocenjena kao veoma povoljna. Došlo je do smanjenja ukupnog broja saobraćajnih nezgoda, kojih je manje od 1200 na nivou godine. Smanjen je broj poginulih lica, što je za nas veoma značajno. Posle niza godina, kada je taj broj ili rastao ili bio na ovom nivou, sad je taj broj smanjen, 35 lica je poginulo u saobraćaju svim nezgodama za godinu dana. Kada je u pitanju Šid, možemo biti još zadovoljniji, obzirom da se dogodilo 78 saobraćajnih nezgoda, što je manje od 7 mesečno, to je za teritoriju opštine Šid, obzirom da to tranzitno područje, granično područje, to je mali broj. I ono što nas posebno raduje, na čemu smo insistirali, to je da ne bude poginulih lica u saobraćaju i policijska stanica Šid u tome je uspjela od 2017. godini, na razliku od 2016. kada je poginulo 4 lica, ali tamo nekih ranijih godina kada je bilo i po 7 lica poginulih u saobraćaju, u 2017. nijedno lice nije stradalo u saobraćajnim nezgodama. Koji su najčešći uzroci saobraćajnih nesreća? Kada je Šid u pitanju, tako isto je na području Srema, to su neprilagođena ali nepropisna brzina, vožnja pod uticajem alkohola i neustupanje prvenstva prolaza, odnosno pogrešne radnje vozilom u saobraćaju. Šta se čini po pitanju da se ta statistika poboljša u pozitivnom smislu? Mi našu aktivnost delimo na onu preventivnu i represivnu. Uvek je bolje i lepše kada se nekom preventivom postigne neki rezultat, znači to su neke edukativne kampanje, različiti projekti gdje mi pokušavamo da kroz nastavu, edukaciju dece, odraslih ljudi, deljenjem propagandnog materijala ili neke tehničke opreme, podignemo svijest naših građana, učesnika u saobraćaju, da je bolje, bezbednije i za njih i za druge da poštuju saobraćajne propise. Ako u tome uspemo i ako procenat ljudi koji poštuju saobraćajne propise bude jako visok, saobraćajna policija će se lako izaći na kraj sa onim manjim procentom vozača, na primjer, koji ne poštuju saobraćajne propise. Represija, bez nje se ne može. Saobraćajna policija je tokom prošle godine sankcionisala preko 45.000 saobraćajnih prekršaja na teritoriji Srema. To je izuzetno visok broj i mi bi bili srećni da je taj broj manji, a da je bezbednost bolja. Međutim, dok god ima tih nesavesnih vozača koji ne poštuju saobraćajne propise i izazivaju nezgode, i saobraćajna policija mora da odgovori tom zadatku i tom izazovu. Velika pažnja posvećuje se deci kao učesnicima u saobraćaju. Početkom svake školske godine organizuju se edukativni časovi kako bi se najmlađi upoznali sa osnovnim pravilima ponašanja u saobraćaju. U 2017. godini nije bilo poginulo dece u saobraćaju, što treba naglasiti, i nije bilo saobraćajnih nezgoda u zonama osnovne škole u kojima je neko dete povređeno. Mi na decu obraćamo posebnu pažnju, to je na prvom mjestu u našem radu uvijek stavljamo akcenat na zaštitu dece u saobraćaju, pre svega kroz njihovu zaštitu kao putnike u vozilu i kao pešake na putu do škole i do kuće. Kada je preventiva u pitanju, mi u saradnji sa lokalnim savjetima za bezbednost saobraćaja organizujemo edukativne kampanje, delimo deci propagandni materijal, tehničku opremu kao što su mači oči za biciklove, razne reflektujuće materije koje mogu da nose na odeći. Zatim učimo ih o bezbednom kretanju u saobraćaju, bezbednom upravljanju biciklom, pošto deca evo preko 12 godina mogu da upravljaju biciklom na državnim lokalnim putevima. Organizujemo u saradnji sa Ministarstvom prosvete edukaciju prvih razreda, četvrtih razreda i šestih razreda, ne samo saobraćaju, nego svim izazovima iz oblasti bezbednosti. Prema statistici, pešaci i biciklisti spadaju u najugroženiju kategoriju učesnika u saobraćaju. Kao mera opreza, ovoj kategoriji se savjetuje izbjegavanje ulica sa velikom frekvencijom, ukoliko je to moguće, a pored toga, osnovno je poštovati pravila saobraćaja, znakove i signalizaciju kako ne bi ugrozili svoj, ali i tuđi život.